Poštovani gledaoci, moje ime je Milica Karanović, a vi pratite turističke vesti. Tokom prvomajskih praznika kompleks tvrđavu Golubački grad je posetilo skoro 5000 posetilaca, posebno 1. maja kad ih je bilo nešto manje od 4000. Od otvaranja ovog kompleksa 1. maj je bio najposećeniji dan. Većina posetilaca bili su domaći gosti, a od stranih gostiju najviše je bilo posetilaca iz Rumunije. Golubački grad ili Golubac je srednjevekovna tvrđava, spomenik kulture od izuzetnog značaja. Nalazi se u Nacionalnom parku Đerdap, na desnoj obali Dunava, 4 km nizvodno od današnjeg naselja. Smeštena je na visokim liticama na mestu na kom se reka sužava, na samom ulazu u Đerdapsku klisuru. Saksofonista, flautista, kompozitor i aranžer Kenny Garrett, kojeg su kritičari nazvali ne samo najznačajnijim alt saksofonistom svog vremena, već i uopšte najznačajnijim muzičarem na ovom instrumentu posle Charlija Parkera, saopštavaju u Nišvilu. Nastupit će sa svojim kvartetom na otvaranju ovog niškog festivala u četvrtak 9. avgusta. Tokom karijere duge već više od 3 decenije, Garrett je stekao status jednog od najistaknutijih džez muzičara svoje generacije, svirajući sa ikonama ovog žanra. Povodom obeležavanja Svetskog dana porodice održat će se 16. festival optimizma 12. i 13. maja 2018. godine na Petrovaradinskoj tvrđavi. Ovogodišnji Baby Exit biće velika akademija pametnog odrastanja, monografija dobrih dela Srbije kao ekskluzivni ram za afirmaciju vodećih društveno odgovornih kompanija. Paralelni program na 5 bina, bina talenta, šarena bina Dunava, bambino stage, đački orkestar i bina šampiona. Tradicionalno nastupa preko 1500 učesnika sa oko 50.000 posetilaca. Na festivalu počasno mesto imaju kompanije koje kroz svoju korporativnu kulturu značajno utiču na vaspitanje mladih u duhu njihovih vrednosti. Banatski kulturni centar iz Novog Miloševa 11. put organizuje književnu manifestaciju Proleće Sime Cucića. Ova književna manifestacija u čast Sime Cucića je deo projektnih aktivnosti opštine Novi Bečej, grada u fokusu, na osnovu odluke Ministarstva kulture. U okviru programa dodeljuju se nagrade i plakete Sima Cucić. Manifestacija će se održati 13. maja u Banatskom kulturnom centru. Pratili ste turističke vesti, hvala vam na pažnji i doviđenja.